Pratite vesti, moje ime je Slobodan Stanković. Nakon hapšenja u pratnji velike kolone vozila kosovske policije, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić predat je vlastima Srbije. Očekuje se da će policija Kosova u koordinaciji sa nadležnim tužilaštvom doneti odluku o merama koje će preduzeti prema Marku Đuriću, a među njima se pominje mogućnost stalne zabrane. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas zajedno sa ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoranom Mihajlović i komesarkom Evropske unije za transport Violetom Bulc gradilište novog drumskog železničkog mosta u Novom Sadu, gde su stigli vozom prvi put posle 19 godina od kada je porušen u NATO agresiji. Mirović je rekao da je železnički saobraćaj na mostu zapravo će biti pušten 5., 6. i 7. aprila. Kompanija IGB Automotiv jedna je od najznačajnijih greenfield investicija u Srbiji, istovremeno odličan primjer uspešnog i produktivnog poslovanja, ne samo na lokalnom, već i na regionalnom nivou, osnovana je 2007. godine, a proizvodi su namenjeni renomiranim kupcima iz autoindustrije. Već 11. godinu za redom posluje bez premca, trenutno broj 2300 zaposlenih, od toga veliki broj radnika je sa teritorije Staropazovačke opštine, a zbog proširenja proizvodnih kapaciteta otvoren je konkurs za novih 200 radnih mesta. Upravo tome je bio posvećen dan karijere koji je kompanija organizovala danas u Novoj Pazovi. Uslovi koji nudi radnicima su više nego odlični, organizovan prevoz, redovna primanja, prijava radnika, penziono i zdravstveno osiguranje. Konkurs traje do 1. aprila, a svi zainteresovani mogu se prijaviti u kompaniji putem e-maila ili poštom. Tokom ove školske godine u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki zabeležen je jedan slučaj vršnjačkog nasilja prvog nivoa, što i dalje predstavlja alarm za zaposlene da konstantno rade na edukaciji ne samo učenika, već i njihovih roditelja. Učenici prvog i drugog razreda putem crteža uz pomoć edukatora odgovorili su na pitanje šta je nasilje, dok su roditelji i zaposleni u školi zamenili uloge i u datim situacijama rešavali konflikte koji su prerasli u lakše ili teže oblike nasilja. Ovo je samo jedna od aktivnosti koju sprovodi tim za zaštitu dece od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja ove škole u borbi protiv vršnjačkog nasilja. Pomenutom interaktivnom radionicom bilo je obuhvaćeno 85 učenika i oko 20 roditelja. 15 od 28 recitatora iz opštine Stara Pazova, koliko je učestvovalo ovog vikenda u Sremskoj Mitrovici na zonskoj smotri recitatora Pesniče naroda mog, plasiralo se na pokrajinski nivo. U mlađoj kategoriji to su Anđela Adamović, Tatjana Babinka, Anđelija Elez, Mija Jašo, Mija Krivošija, Nađa Mihajlović i David Simendić. U starijem uzrastu u Sečnju nastupit će Jelena Ardala, Anja Babik, Nađa Gavranović, Ljubica Ognjenović i Andrej Simendić. Juče su nastupili odrasli, a na pokrajinskoj smotri krajem aprila u Sečnju staropazovačku opštinu predstavljaće Selena Ilić, Lora Meršak i Jana Ruman. Ljubitelji filma sutra i prekosutra mogu pogledati ruski film Led, u čijoj glumačkoj ekipi se između ostalog našao i poznati srpski glumac Miloš Biković. U pitanju je emotivna priča o devojci kojoj je ljubav pomogla da ustane iz invalidskih kolica i postane šampion sveta u klizanju. Romantična drama ruskog reditelja Olega Trofima pred Staropazovčanima će se naći sutra 27. marta u pozorišnoj sali, dok će Novopazovčani priliku da pogledaju ovo filmsko ostvarenje imati dan kasnije u sredu 28. marta u Kulturno-poslovnom centru. Projekcije su zakazane u dva termina u oba mesta u 18.20 časova, cena karte iznosi 250 dinara. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 24. kolu Košarkaške lige Srbije poraženi su u Pančevu od Tamiša sa 94-74, dva kola pre kraja prvenstva. Dunav se nalazi na 10. mestu sa 34 boda i izgubio je sve šanse da bude osmi igra Superligu. U narednom kolu Dunav će u Staroj Pazovi dočekati ekipu Beovuk 72 iz Beograda. A u Carigradu je održano Balkansko prvenstvo u karateu za seniore, na kome su učestvovali i takmičari iz Srbije. Đorđe Tešanović, član karate kluba Front i Stare Pazove, u borbama u kategoriji do 84 kg osvojio je 5. mesto. A na Kupu mladosti u Pančevu za mlađe kategorije, koje je održano proteklog vikenda, karatisti Fronta su osvojili 12 medalja, 9 zlatnih, 2 srebrne i 1 bronzanu. Zoran Božičković sa 4 medalje je bio neuspešniji takmičar turnira, a nastupao je i u borbama i u katama. U generalnom plasmanu karatisti Fronta su osvojili 3. mesto konkurencije 35 klubova i oko 400 takmičara. Sutra oblačno, ponegde sa kišom, posle podne nas očekuje razvedravanje. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.